Poslovni prostor apotekarske ustanove Pirot biće dat u zakup privatniku na 15 godina, a on će biti dužan da preuzme i dugovanja i zaposlene. Ova pirotska ustanova jedna je od svega desetak u Srbiji koje su od nekadašnjih 37 državnih opstale uprkos brojnim poteškoćama u poslovanju. Izlaz iz krize u gradskoj upravi videli su u aranžmanu sa privatnim vlasnikom. Moramo nešto da učinimo da stabilizujemo apotekarsku ustanovu, a da ne dajemo previše novca iz budžeta nadalje. Po ovakvom nekom poslovanju koje apotekarska ustanova ima za 2022. godinu, projekcije bi bile da bi trebali iz budžeta da izdvojimo za 2023. u ovakvom stanju funkcionisanja koje ostavimo minimum 30 miliona dinara. Prispela dugovanja apotekarske ustanove Pirot iznose oko 110 miliona dinara, ali skoro polovinu duga čine potraživanja. Kapital apoteka su i zalihe lekova. U problem s likvidnošću apotekarska ustanova je dospela zbog nejednakih uslova poslovanja u odnosu na privatne apoteke, objašnjava direktorka Slađana Zlatković. Pre svega mislim na javne nabavke, odnosno na centralizovane javne nabavke, odnosno na problem taj što mi ne ugovaramo taj deo prometa sa dobavljačima za razliku od privatnika, ipak dobijaju neke benefite od koje smo i mi kao prihodovali u ranijem nekom periodu. Druga jeste lepa, da kažem, poteškoća, ali nama zaista stvara, su plate koje moramo da pratimo, rast plata u zdravstvu. Mi smo u obavezi da poštujemo naravno uredbu. Da ne pričam naravno i o sve većem broju privatnih apoteka, znači tržište je jedno, a konkurencija je sve veća. Takvi uslovi doveli su državne apoteke do ruba samoodrživosti. Modelom koji će se primeniti u Pirotu predviđeno je izbrinjavanje radnika, kojih u pirotskoj ustanovi ima oko 50. Mislim da je najvažnije, naravno, da nijedan od zaposlenih u apotekarskoj ustanovi ne ostane bez posla. Naravno i na kvalitet, da kažemo, usluge koje će se ipak zahtevati od eventualnog zakupca, da građani ne trpe ni u kom pogledu što se tiče dostupnosti lekova. Tako da smatram da je grad izreagovao u pravom trenutku i koncipirao javni oglas u najboljoj nameri da se nađe najbolje rešenje kako za grad, tako i za zaposlene. Ideja nam je dakle da najveći broj radnika preuzme budući zakupac, da preuzme sve dugove, da mi nemamo nikakve obaveze, a mi ćemo apotekarsku ustanovu ostaviti u životu, da tako kažem, tako što će najverovatnije funkcionisati u jednom objektu i omogućimo da radnici koji ne budu preuzeti, da ih mi preuzmemo, da niko od radnika ne ostane bez posla, da ih kasnije rasporedimo ili u druge ustanove ili da im nađemo neki drugi posao. Najveći broj radnika, naravno, oni farmaceuti ili belimantili će preći u novu ustanovu. Problem je sa nekim administrativnim radnicima, ali vidjet ćemo kako to da rešimo. Očekuje se da apotekarska ustanova Pirot uskoro objavi oglas o pribavljanju ponuda za izdavanje u zakup postojećih objekata, kojim se definišu i specifični uslovi koje zakupac mora da ispuni. Direktorka Slađana Zlatković kaže da je snabdevenost apoteka dobra i da se problemi u poslovanju ne odražavaju na uslugu koju dobijaju korisnici.